Na državnom prvenstvu u judo u školskom sportu Branislav Đurić osvojio je zlatnu medalju. Savladavši najbolje takmičare iz cele Srbije, stigao je do finala, gde je u teškoj borbi savladao protivnika. Ušao sam u tu borbu zadnju finalnu sa željom da pobedim, zato što smo vežbali smo već dugo vremena vežbamo za to i trudimo se. Došli smo da uzmemo to zlato i da ga donesemo u Obrenovac, tako da smo to i uradili. Na republičkom takmičenju uspeo je da savlada dečake uzrasta 3. i 4. razreda srednje škole, zato što je talentovan, posvećen sportu i redovan na treninzima. Baš to što je tako redovan na treninzima, što je aktivan, što prati ceo program, dovelo je do toga da on postane prvak države. Ja moram da napomenem da je to školsko državno prvenstvo. Konkurencija je bila izuzetno jaka i naš Branislav Đurić je uspeo da se domogne zlatne medalje i da postane prvak, školski prvak države. Sa prvenstva koje je organizovano u Beogradu, članovi judo i sambo kluba Hadžime doneli su još medalja. Srebrnu medalju u naš klub je donela Iva Marinković, nepravedno je izgubila u finalu, trebala je i ona biti zlatna, a bronzana odličija su doneli Mina Blagojević i Milan Marković. Ja moram da se osvrnem na činjenicu da se borilački sportovi u Obrenovcu, da su borilački sportovi u Obrenovcu u velikom usponu. Hoću da kažem da sam pre samo nedelju dana baš u ovoj sali posjetio trening prvaka države u rvanju. Danas sam ovdje da posjetim trening prvaka države u judovu. Moram da napomenem da judo klub Hadžime postoji samo 2 godine i da su postigli jako zapažne rezultate kako na Republici, tako i u gradu i na opštini Obrenovac. Do kraja sezone očekuje ih još nekoliko važnih takmičenja. Sljedeći vikend u stvari imamo državno prvenstvo za juniore gde imamo plasirana 2 takmičana, to je Mina Blagojević i opet naš Branislav Đurić koji je sad na regionalnom šampionatu osvojio 3. mesto, iako je prva godina juniora, vrlo je mlad takmičar, uspeo je da se domogne bronzane medalje i da se plasira na državno prvenstvo i kao i naša kadetkinja Mina Blagojević isto je osvojila bronzanu medalju i uzela plasman na državno prvenstvo. Za 2 nedelje učestvuju na državnom prvenstvu za starije pionire, na koje će iz judo i sambo kluba Hadžime otići 4 predstavnika.